Ugovorna okružna privredna komora Pirot ima oko 200 članica, aktivno učestvuje u projektima Evropske unije, sarađuje sa privrednim komorama u Srbiji i regionu, daje podršku lokalnim kompanijama i privrednim subjektima i realizuje lokalne strateške planove u opštinama okruga. Rad komore prilagođen je aktuelnoj epidemiološkoj situaciji. Rad se uglavnom odvija preko webinara. U Pirotskom okrugu privreda nije ugrožena u odnosu na druge gradove koji su žarišta korone. Što se tiče stanja u prirodi u ovom trenutku, mislim da je ovde situacija nekako i bolja nego u ostalom delu Srbije. Sve naše kompanije rade i to mislim da rade punim kapacitetom u uslovima specijalnih mera koja primenjuju u proizvodnji, naročito zbog zaštite od COVID-a. Tako da, kako su mene obaveštavaju naše članice, situacija je pod kontrolom. Proizvodnje ključnih kompanija se odvijaju po svim onim performansama kako to treba i to mislim da je dobra vest. Članicama ugovorne okružne privredne komore Pirot dostupni su svi servisi koje nudi i regionalna komora Niš kao i privredna komora Srbije. Najveći problemi u opštinama okruga su iz sfere turizma. Loša situacija u sektoru ugostiteljstva i turizma i to mislim da se najviše na neki način i primećuje u opštini Dimitrovje koje nema mnogo veliki broj proizvodnih kompanija. Tu verujemo da će Vlada Republike Srbije dati neku podršku tom sektoru zbog toga što je on i najpogođeniji. Vi znate da su tradicionalno naši gosti bili iz Bugarske, sada njih nema, mnogi od ovih kapaciteta sada stoje prazni i to je onaj problem. Mi ćemo se potruditi da zajedno sa Udruženjem za ugostiteljstvo koje imamo potražimo podršku, normalno zajedno sa Privrednom komorom Srbije, potražimo podršku koja bi adekvatna bila tome što oni zaista ne mogu da upošljavaju svoje kapacitete i upošljavaju svoje radnike. Do kraja godine planirana je četvrta naučna konferencija koja će, kaže Kostić, ukoliko epidemiološka situacija ne bude povoljna, biti održana online.